Životni standard u ovom kraju Evrope podrazumijeva dosta ironije. Evo nekoliko primjera. Bušne potrošačke korpe, veliki udio države u akcizama za gorivo i naravno balkanske plate, a evropske cijene. Kako se izdržava, snalazi, sastavlja kraj sa krajem i šta uopšte znači živjeti kao sav normalan svijet? Tražimo odgovor i istražujemo gdje je zapelo na putu ka boljem životu na Balkanu. Dobrodošli u još jedan regionalni Robin Hood. Korpe sve lakše, pijace sve pustije. Za neke Evropljane cene na pijacama u Severnoj Makedoniji izazvale bi smeh, dok kod Makedonaca izazivaju očaj. Nazira li se neko rešenje? Pogledajte u sljedećem prilogu. Цените на зелените пазари во Скопје за жители на Европската Унија би изгледале смешни. Среде зима ретко има зеленчук со цена од над 1 евро за килограм. Но за поголем дел од граѓаните на Северна Македонија овие се високи цени. Со најниска минимална плата во регионот, со прилично висок процент на невработеност и со голем број на жители кои живеат во сиромаштија, земјата е пред вистински ценовен шок. Во моментов ги имаме податоците за 2019 година, значи некаде околу 22% се движи сиромаштијата. Проценките се дека пандемијата 2020-2021 го рипна тој процент за до 24-5%, што е една многу висока бројка, земајќи во предвид дека тоа четвртина од населението. Дополнително, земено во таа бројка најсиромашни се децата, односно семејствата кои што се повеќе бројни, и младите лица, секој четврт млад во државата ни е сиромашен. Почетокот на 2022 година го одбележа високиот пораст на цените на енергенсите. Така, најмалку се покачи цената на електричната енергија за 10%, потоа најупотребуваното течно гориво дизелот се покачи за 22%, додека најголем раст е забележан кај цената на природниот газ. Таа е зголемена неколкукратно во декември и во јануари. Според последните објавени податоци на Државниот завод за статистика, за октомври 2021 година, во споредба со септември претходната година, цената на природниот газ во Северна Македонија била 35,478 денари за 1000 кубни метри газ, што во однос само на претходниот месец е зголемување за 10%. Нема никаква дилема дека поскапувањето на струјата и на парното грејење, а и воопшто на енергенсите на горивата, ќе влие негативно врз стандардот на посиромашните категории, односно покачувањето ќе влие негативно врз сите граѓани, но повеќе ќе бидат погодени посиромашните, затоа што посиромашните трошат повеќе пари од својот поголем дел од својот буџет за овие работи отколку побогатите. Мислам, трошоците за струја се исти на најбогатите луѓе и на најсиромашните, може да има некоја мала разлика, се разбира, но генерално се слични, додека примањата на најбогатите се не за 1000 пати поголеми или можеби повеќе од примањата на најсиромашните, така што најсиромашните практично сите своји целиот свој буџет, сите своји примања ги дава за покривање на сметки и храна, додека најбогатите, побогатите трошат само многу мал дел од својот буџет, од своите примања за струја и за храна. Туковска вели дека семејствата со минимални примања се поставуваат пред тешка дилема да се откажат од храната или од грејењето. Двете за нив сега веќе представуваат вистински луксус. Ако ви имате едно семејство со една минимална плата, 15.000, од што ќе се откажат, од првиот или од вториот контингент, ќе се откажат да јадат или ќе се откажат да греат. Уште пострашно е доколку сте примател на гарантирана минимална помош и ви имате 8.000 денари вкупен буџет. Од што ќе се откажете? Кризата највидлива е по маркетите и зелените пазари. Граѓаните велат дека помалку пазаруваат за разлика од порано. Продавачите пак се први кои се соочуваат со се пониската куповна моќ на граѓаните. Се намалува све, например, ако човек купува месо 3 пати во неделата, он сега купува на 10 дена едно. Све што е, за да речеме, за исхрана,
За носење, се знае дека луѓето тука многу помалце трошат пари од колку што треба. Много е качена цена, да, на все. На все е качена бар 20-30%, не 3-5%, 20-30%. Нормално, ако взимаше кило, взима пола кило, ако взима повеќе, значи намали. Значи спрема грамажа е намали. Те взимали кило банани, ќе взимате 3-4 банани. Да ме страв да не дојдеме на парче да взимаме и патиџани и пиперка. Представниците на науката со свој видување на последните покажувања за движењата во општеството. Јовановиќ е директен. Вели дека ова инфлација која удира само по сиромашните. Ова инфлација, иако не е макроекономски некоја голема инфлација, не е нешто многу проблематична, е инфлација која што различно ги повеѓа различните категории граѓани, она што го спомнав претходно. Најбогатите нема ни да ја осетат оваа инфлација, ништо на нив не значи дали струјата ќе поскапе 10% или не. Во нивниот буџет, не знам, од 5000 евра месечно, дали ќе платат 50 евра за струја или 55 евра месечно за струја, ништо не менува. Оваа инфлација ќе ги погоди посиромашните и ќе ги погоди значајно, и токму тоа е проблемот, што ќе може да влие врз дополнително раслојување на населението, односно да ги направи сиромашите уште посиромашни. За справување со кризата, изјава побаравме од Министерството за економија. Оттаму ни рекоа дека министерот Крештик Бектеши е зафатен и дека нема да дава изјава за овој документарец. Ни оставија писмено соопштение за превземените мерки од страна на Министерството, во кое меѓу другото се наведува. Врз основа на критериумите за доделување на финансиска поддршка, се очекува дека околу 7000 домаќинства со ниски примања ќе се стекнат со финансиска поддршка за потрошена електрична енергија за 2022 година, преку намалување на месечната сметка во износ од 600, односно 800 денари месечно, за време трање од 12 месеци, сметано од јануари 2022 година. Ваквите мерки наидоа на критика од представниците на граѓанскиот сектор и од експертите. Министерството за економија изготви програма за ранливи потрошувачи, меѓутоа морам да кажам дека таа не беше во ниту еден момент изработена во партиципативен или консултативен процес. Значи, не учествуваа ниту граѓански организации, нити засегнати страни граѓани кои што живеат во енергетска сиромаштија. Подобро ќе беше доколку овој процес беше поотворен, за да видиме на луѓето што точно им треба. Тие 600 денари се разбира дека не се доволни и уште поголем проблем е што мерката се однесува само на 7000 домаќинства. Пазете, во Македонија има 500.000 сиромашни граѓани, односно 120.000 домаќинства што се сиромашни. Тоа се официјални податоци од Завод за статистика. 22% од населението во Македонија е сиромашно. Значи имате 120.000 сиромашни домаќинства, сега владава дава мерки само за 7.000 домаќинства. Неодговорно, несериозно. Не можете никого да опфатите со тие мерки. Јовановиќ додава дека проблематично е што владата дава пари да обезбеди грејење на Скопје, каде на сомнителен начин беше продадена скопска топлификација на руски тајкуни, кои во нивната држава се барат по потерници. Да ја земеме екстремната сиромаштија. 5% од населението во Македонија или од домаќинствата во Македонија се екстремно сиромашни. Тоа значи дека живеат со помалку од 40 денари на ден. 5%, односно 100.000 граѓани, односно 25.000 домаќинства. Тие се екстремно сиромашни, а владава тука дава мерки само за 7.500 домаќинства за енергетска криза. Недоволно, значи мора барем минимално да обезбедат помош за околу 30.000 домаќинства, да ги опфатат овие што се екстремно сиромашни, сите нив да ги опфатат, а не само 7.000. И таа мерка што ја кажа за 7.000 домаќинства, нивната проценка е дека тоа ќе ги чини околу 1 милион евра. Значи ако треба да се зголеми, не знам, да се опфатат 30.000 домаќинства, вкупно трошок бил 3-4 милиони евра за државата, што е ништо. Пазете, 5-6 милиони евра му дадоа сега пари на БЕГ, односно на државата го презема БЕГ за да ја обезбеди грејење за граѓаните. Значи има пари 6 милиони евра за тоа, а нема пари ваму за да ги заштити најсиромашните. Според последните податоци на Државниот завод за статистика, Джини коефициентот на раслоеноста на богати и сиромашни во општеството на Северна Македонија за 2019 година е 30,7%. Понизок од нас во регионот имаат Хрватска со 30,4%, во Црна Гора овој индекс е 39%, Србија 36%, Албанија 33,2% и Босна и Херцеговина 33%. Но дали ова навистина вака? Но проблемот е што тој Джини коефициент не е прецизен. Зошто? Затоа што тој базира на податоци од анкета
анкета за приходи и услови на живот, која што е дизајнирана да ги опфати посиромашните категории на граѓани. Таа анкета е универзална анкета, дизајнирана од страна на Евростат и е пред се насочена кон тоа да ја опфати сиромаштијата. Джини коефициентот е 44 во 2017 и 2018 година, беше 44, што е многу повеќе од тоа што го објавува ДЗС. Пазарот е место каде што Радовица Џековиќ го поминува поголемиот дел од денот. Судбината го донела од Црна Гора во Скопје. Долги години е пристојан на зелено пазарче, но последните поскапувања го имаат погодено и неговото работење овде. Ја овде продаjem лети шумско воќе, зими овако по нешто да проđem и дам, иначе ето тако, како борба за еден голи опстанак. Ако будемо могли да покриемо данас ову трошкове и нешто да извадимо, тој е то. Ова не изненадува, бидејќи пазарот во Скопје го најдовме празен. Купувачи немаше, тезгите стоја празни. И тие продавачи што беа, повеќе собираат студ од колку пари. Čuli smo da je resorni ministar zauzet i da nema vremena da daje izjave za medije, ali iako to zvuči možda malo bahato, verovatno i on u potrazi za najjeftinijim krompirom, bananama i patliđanom na pijacama. Ako uzmemo u obzir da je skoro 1/4 stanovništva Severne Makedonije siromašna, onda informacija da vlada daje pomoć za 7.000 domaćinstava deluje otprilike kao kada bi krenuli sa čašom vode na zgradu koja gori da ugase požar. I možda je jasno zašto se bogati ne bune jer njihova inflacija i nije toliko pogodila, ali možda je vreme da se najsiromašniji pobune i da pravdu traže na nekom drugom mestu, možda na ulicama. Građani zbog rasta cena polako smanjuju količinu stvari koje mogu da kupe jer i dalje imaju isto novca koje mogu da potroše, ali se čini nekako da političare to i ne zanima previše. Verovatno nikad nisu morali da odu na pijacu i da kupe jednu papriku, jedan paradajz i 3 ribiza. Zbog povećanja cena na Kosovu, mnogim ljudima osnovne stvari postaju luksuz koji ne mogu da priušte. Njihov život svodi se na preživljavanje svakog dana i na raznim mestima, pa i na ulici. Kako su kosovske vlasti odreagovale na ove proteste, pogledajte u narednih nekoliko minuta. Zhurmat e thirrit e ndryshme kanë kumbuar në sheshet e Prishtinës në fund të janarit të këtij viti. 2 protesta brenda një jave janë organizuar në Kosovë për të kundërshtuar propozimin për rritjen e çmimit të energjisë elektrike. Revoltën e paknacin kundër shtrenjtimit të rrymës, qytetarët e Kosovës e kanë shprehur në forma të ndryshme, përfshirë edhe përmes organizimit të protestave. Me pankarda në duar e mbi shkrime asnjë cent më shumë. Rryma nuk është luks. Qindra qytetarë dolën në sheshet e kryeqytetit më 26 janar. Se kjo diçka shumë absurde. Me shtrajtu në këtë varfrit skajshme të popullit, kjo absolut nuk është e pranueshme për popull. Mu më ka ardhë faktura 75 euro që këtë mu. Ku me mora ata parë me pension, 170 euro pension? Ku me mora ata parë me pagujtrim? Unë se pagujrim, në të vera Albinit të more. Ma mirë, ndet na vitë tonë, se shka të boke. Na në penzie kemi, aja i losës për adën. Përveç kësaj, edhe një protest tjetër ishte organizuar më 29 janar nga Partia Social-Demokrate, një subjekt politik jashtë parlamentar. Në protestën e PSD-s kanë marrë pjesë mira protestues që sipas Këshillit për mbrojtjen e të drejtave të njeriut të pranishëm kundër shtrenjtimit të rrymës ishin rreth 3000 qytetarë. Motoja e kësaj proteste ka qenë Juris një çmimet ne rezistencën dhe për pak momente kishte edhe përplasje ndërmjet protestuesve dhe zyrtarëve policor. Është absurde është kjo punë.
është marrëri është për popullin shqiptar. Nuk kanë bukë me hangër. Me këtë shtrejtim të rrymës, është e papërballueshme. Nuk është pyetje 20-30 euro, qysh është bërë rritja më herët. Por kjo, qysh po thojnë, 100-200%, kjo vërtet unë nuk e di qysh kjo qeveri mundet një popullet vetë që i ka marrë votat mbi 50% me ja bë. Ndërkohë, shpejtësia e rritjes së çmimeve në Kosovë çdo ditë më shumë ka rënduar jetën e qytetarëve. Rritja e çmimeve të produkteve bazë nisi në muajt e fundit të vitit të kaluar, derisa vendi gradualisht po futej në një tjetër krizë, atë energjetike. Ky shpërthim i çmimeve vinte në kohën kur Kosova përballet me papunësi, si dhe me paga të ulta në sektorin publik e privat. Gjatë muajit nëntor u shënua një ngritje më e lartë e çmimeve të produkteve esenciale. Buka dhe drithrat në muajin nëntor të vitit 2021, krahasuar me muajin tetor, kanë shënuar rritje për 7.3%, mishi për 2.4%, vajrat për 3.8%, ndërsa qumshti, djathi e vezët për 4.0%. Kësaj situate, qytetarët janë përgjigjur me pakënaqësi të shumta, pasi shprehen se kjo ka rënduar xhepin e tyre. Me këto pensionet vogla shumë vështirë është. Çfarë mund të thonë? Po parasysh tash dhe ekonominë tonë që e kemi, normal që është shumë. Është e dëmshme kjo. Nga shoqata konsumatori kanë thënë që më i dëmtuari në këtë mes është konsumatori. Sipas kryetarit të kësaj shoqate Silatin Kaçaniku, konsumatorët kanë qenë çdo herë të anashkaluar. Ai ka thënë se pikërisht konsumatorët janë taksapagues dhe gjenerues të buxhetit, përmes së cilit financohet qeveria, gjë që sipas tij i ashton edhe më tepër përgjegjësinë ekzekutivit. Komponenta kryesore socio-ekonomike është qytetari konsumator, sepse si taksapagues e gjeneron buxhetin, ndërsa si konsumator ne blejmë prodhime, mall dhe shërbime nga kjo ekonomi, nga ky treg, nga këto biznese. Dhe imagjinoni që komponenta kryesore është më e eksploatuara, më e diskriminuara, më e indinjuara. Dhe ne tash po ballafaqohemi me një pyetje thjesht si e përballojmë. Nuk e përballojmë dot. Sikur mos i kishim ne mbi 1,5 miliardë infuzione nga vëllezërit dhe motrat në diasporë dhe në mragat, ne nuk do t'ja dilnim. E kritikuese për situatën e krijuar në Kosovë po tregohen edhe partitë opozitare. Deputeti nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës Besian Mustafa ka thënë se ka rritje enorme të çmimeve të produkteve bazë, gjë që nuk është e përballueshme për ekonomitë familjare në vend. Mustafa ka thënë se qeveria përveç skemave sociale nuk ka ndërmarrë hapa të tjerë. Ndërkaq, lidhur me problemin e çmimit të rrymës, ai ka përmendur 2 zgjidhje që do të mund të bëheshin vitin e kaluar nga qeveria. Të zgjidhjet e mundshme kanë qenë në vitin 2021 në 2 drejtime njëkohësisht. Pra e para që qeveria të kontraktonte energji elektrike gjatë muajve të verës me një çmim shumë më të ulët në tregun ndërkombëtar dhe e dyta që të vendoste blloqe të termocentraleve në remont gjatë sezonit të verës. Fatkeqësisht qeveria nuk ka bërë asnjëre nga këto dy zgjidhje dhe tani në muajin janar dhe shkurt të këtij viti duket se do të jetë pashmangshme rritja prej 40% e kostos energjisë elektrike. Nga ana tjetër, edhe deputetja e AK-s Time Kadriaj ka thënë se ngritja e çmimeve po dëmton qytetarët. Ajo ka shtuar se nuk mund të përballohen inflacionit pasi ka vite të tëra që në Kosovë nuk ka pasur ngritje të pagave, derisa situatën aktuale e ka parë si të pasgjidhje. Është tepër shqetësuese se tash borra po bjen mbi popullatën e varfër, të cilët do të detyrohen të paguajnë 2 fishën ose 3 fishën e faturës se sa kanë paguar për shembull me muajt paraprak edhe në vitet paraprak, dhe kjo është një kosto që unë mendoj qytetarët edhe për qytetarët e Kosovës është e papërballueshme. Kjo do të na sjellë në një kollaps se qytetarët nuk janë duke jetuar, po janë duke mbijetuar me këto pensionet e vogla. Qa me menu për pensionistët ose për skemat sociale, për familjet e varfra. Por deputetja nga partia në pushtet Jeta Statovci ka thënë se në këtë situatë kanë ndikuar disa faktorë. Ajo ka arsyetuar këtë ngritje të çmimeve me import, duke shtuar se kjo situatë nuk varet nga qeveria. Janë duke punuar në raport me strategjinë sektoriale të energjisë, është miratuar koncept dokumenti për burimet e ripërtërishme të energjisë,
ku ne besoj që krahas kapaciteteve që i kemi aktualisht duhet domosdoshmërisht të investuar edhe në gjenerimin e kapaciteteve të reja të cilat janë të energjisë së pastër, sepse janë edhe obligime ndërkombëtare, kanë efektet e tyre ambientale e shëndetësore për qytetarët tonë, mirë po gjithashtu janë edhe mëse të nevojshme si burime të reja të energjisë, mirë po gjithashtu edhe me mekanizmat të tjerë të cilat do të mundësoni një shfrytëzimi më efikase, qoftë përmes pajisjeve të cilat janë pra me efikasitet të energjisë, ku mund të ketë disa lehtësira që ato të përdoren më shumë nga ana e qytetarëve, apo të nxitet si përdorimi i tyre përmes politikave të caktuar nga ana e ekonomisë. Të shqetësuar për situatën e krijuar janë shprehur edhe njohës të ekonomisë. Mustaf Kadriaj ka thënë se gjendja e pandemisë ka ndikuar në aspektin ekonomik. Mënyroj në reflektim të qeverisë, në këtë drejtim që të merr masa që në një mënyrë të hap kuletën e shtetit dhe në fakt ta lehtëson jetën e qytetarëve dhe të biznesit, përndryshe nëse kjo qeveri ashtu siç po shihet që po merr me një sportivitet dhe me një farë lloj vetëkënaqësie, një farë lloj sigurie që çdo veprim që ka bën me vlerëson që është e drejtë, kjo do të vijë deri në një pikë që do t'i kushton shumë një revolt qytetarit që uroj që më mirë të reflekton qeveria se të vinë deri në një revolt, sepse në fund prapë pasojat i bërë vetë qytetari, po një herët edhe Kosova si shtet. Në anën tjetër edhe njohësi çështjeve të ekonomisë Safet Gërxhaliu ka thënë se kjo situatë po godet sidomos qytetarët me më pak të ardhura. Kemi ngritje enorme të çmimeve dhe jo të pagave, qoftë në sektorin privat, qoftë në publik, dhe kur krejt saj shtohet një fakt tjetër që është qetësues, është fakti që në këtë kohë kemi rritje të eksportit, të importeve, dhe kur kemi rritje të importeve kemi inflacion, dhe në muajin nëntor dhe dhjetor në Kosovë shkalla e inflacionit ka qenë 6% e vështirëson vërtet të jetën e qytetarëve në Kosovë, ose thënë më shkurt çka keni ble para një viti me 100 euro, ose nuk mund ta bleni me 107 euro, dhe është një situatë e cila vërtet mund të eskalojë. Sipas njohësve të ekonomisë, Kosova është dashur të marrë masa më herët, derisa sipas tyre duhet të ketë më shumë investime për ta tejkaluar më lehtë krizën ekonomike. Ndërka, qeveria e Kosovës ka ndarë 75 milion euro për subvencionimin e energjisë për qytetarët dhe bizneset, teksa një ngritje prej 10% ka bërë edhe në pensione për t'u lehtësuar këtë situatë pas rritjes së çmimeve të shumë produkteve. Videli smo da su građani na protestima zbog cena struje gađali zgradu elektroprivrede svećama, ali ja se nadam da su posle te sveće i pokupili za slučaj da ponovo budu restrikcije struje uvedene. Sve ostalo bi bilo bahato. Videli smo u ovom predlogu da su građani izašli na ulice, da su protestovali zbog poskupljenja struje, što je pohvalno, ali postoji jedan problem kod tih demonstracija kad se nose neki veliki transparenti, što onda ako neko hoda ispred može da prekrije neki deo transparenta, pa onda političari mogu da vide samo deo, da imaju pogrešnu poruku, pa onda recimo mogu da vide transparent nećemo 1 cent više, na što će oni reći pa okej, neće 1 cent više, bit će više od 1 centa poskupljenje, ili oni transparent struja nije luksuz, mogli su da vide struja je luksuz i da kažu pa to vam pričamo, zato i poskupela. Stručnjaci kažu da je teška situacija i da ne vide rešenje, ali mislim da postoji jedno rešenje, to su izbori. Dakle, pred svake izbore znamo da će političari se potrude da zamrznu sve cene koje mogu da zamrznu, da ništa ne poskupljuje, tako da ljudi, rešenje vam je da se izborite za neke vanredne izbore i tada ćete živjeti malo bolje, bar 2-3 meseca. Izuzetno niske plate i penzije u Bosni i Hercegovini nisu nikakva novost. Ono što je sada otežavajuća okolnost jeste ogromno povećanje svih potrepština, u tolikoj meri da mnogi ljudi jedva preživljavaju. I dok mladi gledaju kako što pre da pobegnu iz svoje zemlje, ostatak građana može samo da se nada da će usled prikupljanja izbornih poena neka pomoć doći. Za nabavku osnovnih prehrambenih i higijenskih namirnica u BiH potrebno je izdvojiti više od 2 prosječne plate. To se odnosi samo na domaćinstva u kojima su zaposlena bar 2 člana. Mjesečna nabavka postala je porodična briga kako za isti novac osigurati bar najpotrebnije. Kako bi rekla, je li sedmična ili mjesečna nabavka, pošto uglavnom koliko god da kupite, veza u njemu fali.
znači non stopa cijene divljaju, maksimalno divljaju, znači dokle će ovo ovako ići stvarno ne znam, jer evo sad ste vidjeli račun, vidjeli ste sve, znači osnovne potrepštine koje trebaju za jednu familiju da se prehrani, ali znači svaki dan morate nešto nadopunjavati. Ne vjerujem da se može sa jednom platom izgurati ikako, znači nikako. Ko ima familiju, djecu i sve sama, jel? Znači dok njihovu školu isplatite i to košta. Ko ima dijete na fakultetu, to se isto dodatno mora platiti, sve to, ali ne znam, čovjek se jednostavno u nekim stvarima mora dobro stisnuti da bi sve to izgurao i izdržao. Kada je riječ o Federaciji Bosne i Hercegovine, minimalna potrošačka korpa je bila više od 2200 konvertibilnih maraka, a pri tome je prosječna plata 999 maraka. Najveći broj radnika prima 650 do 700 konvertibilnih maraka. Naš zahtjev jeste da minimalna plata bude 1000 konvertibilnih maraka. Nismo mi taj iznos izmislili tek tako. To je prosto, logika stvari je da minimalna plata pokrije bar polovinu troškova života jedne četvoročlane porodice. Posljednja uredba Vlade Federacije koja je donesena je bila da minimalna plata u Federaciji bude 543 konvertibilne marke. Šta vi možete uraditi s tim? Ukoliko ste, ne daj Bože, bolesni ili vam treba bilo koji lijek kontinuirano da koristite, znači od 543 konvertibilne marke, ako platite režije, ako morate eventualno kupiti neki lijek, pa vi nemate ni za hljeb svaki dan da kupite. Inflacija je promijenila i navike stanovništva. Nekad se kupovalo na kilogram, sada na komad. Kupovna moć građanima je ograničila izdvajanja samo za najpotrebnije namirnice. Za luksuzne ne ostaje ništa. Ja sam penzioner, ja još nekako mogu nas dvoje, ali ne znam kako drugi. Gotovo je, došli smo do kraja i otišlo je sve, nema, sve je poskuplo i šta možemo. Ljudi kupuju po dvije paprike, po 2 paradajza, vrlo je loše. Osnovne namirnice životne su najviše otišle i komunalije. Sigurno je poskuplo i mnogim ljudima nije jednostavno i lako. Više onih koji razgledaju, koji kupuju malo ima. Jer nije ni čuditi na ovakvu situaciju, sve je poskupljalo. Po 156 stolova nekad na moćnim markalama, sad je spalo na 50 stolova i tu nema posla. Zbog konstantnih poskupljenja mnogi su prešli kritičnu liniju siromaštva. Sve više građana je u stanju potrebe i zavisi od budžetskih izdvajanja za socijalne programe. Promijenili smo određene prihodovne pragove pa smo i povećali prag koji se smatra dovoljnim za izdržavanje jednočlanog domaćinstva i njega smo ovim izmjenama i dopunama zakona sa 150 konvertibilnih maraka za jednočlano domaćinstvo podigli na 225 konvertibilnih maraka. Također smo za isti iznos promijenili iznos stalne novčane pomoći za najugroženije. Najpogođenija kategorija su penzioneri. Nakon što izmire račune za režije i kupe lijekove za redovne terapije, premalo ostane za dostojanstven život. U regiji smo sa penzijama najniži. Zvanično najniži. Naša sada prosječna penzija je 429 maraka. Najniža penzija 382 i oko 60% penzionera Federacije prima penziju do i najnižu. Jadna je zemlja koja će dozvoliti da penzioneri krenu na narodne kuhinje. Dok cijene vrtoglavo rastu, penzije su ostale iste. Zbog toga građanima treće životne dobe jedinu nadu daju izmjene i dopune zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. U prošloj godini nismo imali redovno usklađivanje penzija. Vanredno koje ćemo tražiti čim stupi zakon na snagu i redovno koje će biti 15. aprila po zakonu obavezno. Tu ne možemo nikoga da molimo, nema potrebe da molimo. Uglavnom znači sa ova dva usklađivanja, ako bi to bilo negdje od 3,5 do 4%, onda bi to znači bilo na minimalnu penziju od 15 do 20 maraka. To je opet simbolično. Penzioneri su tražili usklađivanje penzija sa onim od čega žive, cijenama hrane, a ne troškovima života, koji prema procjenama vlade nisu drastično povećani, iako je samo ulje poskupjelo za skoro 40%, a potrošačka korpa odavno premašila 2000 maraka. Mi smo se davno referisali na tvrdnju tada savjetnika premijera
vlade federacije kad je rekao nije istina da su troškovi života porasli, znate, pojeftinila je bijela tehnika i namještaj. Ta rečenica je izgovorena bila u trenutku kada je pandemija harala to je bio, ja mislim, drugi talas zaraze, kada su nam desetine hiljada ljudi ostale bez radnih mjesta, plate postale neredovne. Magacini i trgovine su puni, a novčanici sve tanji. Najbolje znaju to oni koji su i do sada imali niska primanja. Skok cijene nafte na svjetskom tržištu, koja je protekle godine porasla za više od 50%, uzrokuje talas poskupljenja ostalih namirnica. Zbog povećane cijene došlo je do većeg prihoda od PDV-a, koji je po litru 6 do 8 pfenninga veći nego što je bio, recimo, zadnjih pola godine. Za taj iznos od povećanog priliva PDV-a u proračun mogle bi se, recimo, umanjiti akcize koje iznose 30 pfenninga po litru za naftu i 40 pfenninga za benzin. Također, u strukturi cijene, ako znamo, u prošlih godina nije postojao dodatak za autoceste koji je 25 pfenninga po litru. Da je zdrava i normalna ekonomska politika, mi bi u nekim prethodnim godinama, kad je cena nafte, na primjer, bila skoro nula, imali robne rezerve, naftu u robnim rezervama i sad bi veliki skok cijena nafte mogli time amortizovati i time sačuvati i privredu i životni standard građana. Naravno da nemamo. U prosjeku su porasle cijene za 6,5%. Po odjeljcima to izgleda različito, tako da je do najvećeg povećanja došlo u odjeljku za prevoz, koji iznosi 13,6%, a u okviru tog odjeljka cijene su najviše otišle kod pogonskih goriva i maziva za 23,4%. Brige i mogućnosti potrošača uglavnom su iste bez obzira gdje žive. Zato su vlade u oba entiteta pribjegle ograničavanju marži s ciljem spriječavanja bogaćenja trgovaca i zaštite kupaca. Tvrde da zbog povećanja nabavnih cijena nije bilo moguće cijene osnovnih životnih namirnica koje smo imali na početku pandemije zadržati na istom nivou. U prosjeku je došlo do nekih, pa između 5 do 50 pfenninga poskupljenja i do jedne konvertibilne marke, jer prateći osnovne životne namirnice, najveći porast cijena je bio za ulje. Ulje kao osnovna životna namirnica zaista je najviše poskupilo i donesena je uredba koju je vlada usvojila u novembru mjesecu, kojom je i smanjena marža na osnovne životne namirnice i tako je propisano smanjenje u maloprodaji sa 10 na 8%, gdje je rečeno da se na određene osnovne životne namirnice, znači i ograničili smo maržu i smanjili je. Ta mjera neposredne kontrole obuhvata čak 17 proizvoda. 17 proizvoda, odnosno gledajući u tržnim, recimo, centrima, to je u biti čak neki stotinjak proizvoda. Znači tu se nalazi brašno, hljeb, riža, šećer, jestivo ulje od suncokreta, biljna mast i tako dalje. Mi smo imali u 2020. godini zadržavanje cijena na određenom nivou, na nivou od 5.3. Međutim, kako je došlo do naglog povećanja nabavnih cijena, kako će neko prodavati po cijeni koja je niža od nabavne cijene. Da smo više ulagali u domaću proizvodnju i podsticajima ohrabrili domaće proizvođače, potrošači su uvjereni da do ovakvih poremećaja na tržištu i udara na novčanike ne bi došlo. Moramo voditi brigu o sebi i znati da mi nismo uradili ono što treba. Dakle, Bosna i Hercegovina konzumira 80% hrane iz uvoza. To znači da ako nas je sada oko 2.400 i 300, da mi ne možemo nahraniti ni 500.000 stanovnika. Imamo teritorije da nahranimo 25 milijuna. To govori o stanju stvari. Ni ekonomske prognoze, imajući u vidu energetsku krizu, nisu optimistične. Nas će čekati negde proljeće poskupljenje struje. I sad pazite, kad nam kažu da domaćinstvima struja neće poskupiti, nego samo privredi, to je, ajde recimo, formalno tačno. Ali to što poskupi privredu, nama će se vratiti, nas će opteretiti poskupljenjem svih proizvoda, jer i privreda mora nadoknaditi to što su puno veći troškovi. Čeka nas naravno i drama oko
gasa, dakle svih energenata. Imati plaću, penziju ili bilo koji drugi oblik prihoda koji nije u stanju da pokrije ni polovicu potrošačke korpe, jasno vam govori da su to primanja manja od ništa. To je dakle veliko moralno pitanje, ali to je i pravno pitanje. Dakle, neko mora odgovarati za ovu vrstu stanja i pozicije u kome se građani našli, odnosno u kome su ovdašnje etnopolitike građane dovele tu gdje su ih dovele. Dok korupcija cvjeta, standard građana opada. Zato ne čudi da je sve više ne samo mladih koji su primorani egzistenciju osigurati izvan BiH granica. Imajući u vidu da je ova godina izborna, skoro je izvjesno da će politički interesi ponovo zasjeniti sve veće socijalne potrebe stanovništva. Bosanski političari posle ovog priloga mogu da kažu jeste, tačno je, imamo najmanje penzije u regionu, ali s druge strane, jeste vidjeli one figurice za šah? Imamo najveće figure za šah u regionu, mi smo bukvalno lideri. Mi često malo neopravdano osuđujemo političare zato što se utrkuju ko će od njih da ima više funkcije i plata, ali sad vidimo da oni to ne rade iz neke bahatosti, oni to rade zato što je sve poskupelo. I oni imaju neke osnovne životne potrebe. Njihove životne potrebe su doduše malo drugačije od naših životnih potreba, ali to mora da se namiri, tako da mislim da su i oni sad u fazonu kad odu u nabavku ili na pijacu, šta nam rade, ko poslednje izađe, nek ugasi svetlo, država da uradi nešto. Ovdje mi je zanimljiva izjava savjetnika premijera koji je rekao da nije tačno da je potrošačka korpa poskupila jer je tehnika recimo pojeftinila i to je onda pravo rješenje za građane Bosne. Dakle, kupite televizore, oni su sad mnogo jeftiniji nego ranije i onda lepo onaj HD rezoluciji možete da gledate one kulinarske kanale pa svu onu hranu koju možda ne možete da kupite na pijaci ili prodavnici vidite u dobroj rezoluciji. Povećanje cena svih namirnica i potrepština za mnoge je otežalo već tešku finansijsku situaciju. I dok nam sa ružičastih medija javljaju kako živimo nikad bolje, naša realnost je sve crnja. Ovo je priča koja nam dolazi iz Srbije. Ukoliko spisak za prodavnicu nije kraći u odnosu na godinu pre, novčanik bi morao da bude deblji, jer je u Srbiji tokom 2021. godine poskupelo sve što jedna prosečna porodica svakodnevno koristi. Građani su najburnije komentarisali cenu ulja, koje je duplo skuplje u odnosu na prošlu godinu. Poskupilo je meso, mleko, hleb, povrće, voće, benzin, sredstva za higijenu. I zato mnogima, pogotovo na najsiromašnijem jugu, korpa nije ni potrebna, jer nemaju čime da je napune. Mogu da kažem da potrošačku korpu odavno čini mi se već ne možemo da zovemo korpom, nego potrošačkom kesicom, jer ja sve češće primećujem da u prodavnicu ulazim bez korpe da bi u rukama ponela samo najosnovnije stvari, da me ne ponese da kupim nešto što mi možda u tom trenutku nije neophodno, jer već duže vreme kupujemo isključivo neophodne stvari, sve manje mogućnosti imamo da kupimo nešto što nam predstavlja neku vrstu zadovoljstva. Ne kalkulišu samo potrošači, već i oni koji od prodaje žive. Više od 20 godina Lidija Pavlović i njen suprug su vlasnici dragstora. Ne pamte ovako lošu zaradu i strahuju da li će im novi talas poskupljenja staviti katanac. Ranijih godina smo imali 2 radnika i mi, znači ukupno nas je bilo 4 zaposlenih, sad nas je 3, tako da pitanje je da li ćemo da opstanemo i možda ćemo da ostanemo samo onako porodično, da u buduće vodimo radnju ja i suprug i da radimo samo nas dvoje, bukvalno. I prodaju i nabavku. I onako je bio težak položaj nas malih privrednika, a sad je još gori i još teži.
Talas poskupljenja, pa je onda sredinom novembra država zamrznula cene osnovnih namirnica, brašna, šećera, mleka, ulja i mesa. Stručnjaci predviđaju da će odluka važiti do aprilskih izbora i upozoravaju da ona samo prividno čuva socijalni mir. To je značajno što su zaustavljene, jer da nije došlo do toga, verovatno bi u ovom periodu bilo još većih poskupljenja. Odluka je ograničena na 60 dana i ona sama po sebi ima dobar cilj, da pomogne upravo najugroženijim slojevima stanovništva. Njeno produženje moglo bi, međutim, da ima negativne posljedice za proizvođače, jer su sirovine poskupela, cena krajnjeg proizvoda koja to ne prati za proizvođače znači gubitke i neodrživo poslovanje. Poskupljenja sirovina, žitarica, voća, povrća, potom građevinskog materijala, energenata, poskupljuje naravno i krajnji proizvod u prerađivačkoj industriji. U suprotnom, proizvođači ne mogu da rade sa istim kapacitetima, gomilaju gubitke, na kraju neki su primorani da prekinu poslovanje, što znači gubitak radnih mesta. I mi se često ljutimo i čudimo čak što je sve skuplje nego što je bilo pre godinu dana, ali moramo biti svesni toga da i proizvodi i usluge moraju da poskupe. Problem je što, kako kažu ekonomisti, plate i kamate na kredite moraju da prate inflaciju. Sad ostaje jedino da se nadamo da će inflacija ipak početi da pada u drugoj polovini godine. I dok prosečna plata od oko 60.926 dinara odavno ne pokriva potrebe hrane, školovanja, lečenja, odlaska na odmor, prosečan stanovnik ispod prosečnog siromašnog juga Srbije nema ni za statistički prosek. Niš je najbliži sa 58.475 dinara, dok je u Vlasotincu i Bojniku zarada za 20.000 dinara manja. Ja ne bih mogla se složiti s informacijom da je to prosečna plata, jer ja zaista znam mnogo ljudi iz svog okruženja koji jedva minimalac zarađuju i to su visoko obrazovani ljudi koji rade na nekim nazovi normalnim poslovima. Sad će potrošači morati da se odreknu nekih usluga ili odnosno nekih proizvoda koji se u našem poimanju stvari smatraju kao luksuzom, kao što je kozmetika, kao što je ulepšavanje neke druge stvari. Ne može čovjek da se odrekne osnovnih životnih potreba kao što je hleb, gorivo. Najveća poskupljenja beleže hrana i gorivo, a to je ono što čini skoro 40% potrošačke korpe u Srbiji, kao zemlje nižeg životnog standarda. Inflaciju u svom džepu najviše osjećaju građani sa nižim primanjima. Oko 350.000 radnika u Srbiji prima minimalac, to je znači negde 35.000 dinara. Primjera radi, ako je neprerađena hrana, tu mislimo na meso i povrće, poskupela od 15 do 20%, a njihove plate se nisu menjale, to znači da im posle kupovine namirnica, plaćanja goriva, ostaje manje novca za ostale potrebe. Kad razmišljamo o tome koliko bi prosečno trebalo novca jednoj četvoročlanoj porodici kakva je moja, da, na primjer, kupimo patike detetu tog trenutka kad smo male, a ne onda kad možemo to da isprojektujemo, da možemo da odemo jednom mesečno ili češće u bioskop, pozorište ili za čim već ko ima potrebu, da otputujemo negde, a to mislim na putovanje do nekog susednog grada, ne u inostranstvo, da možda i letujemo svake godine, što većina porodica ne može sebi da priušti. Čini mi se da prosečna primanja porodična ne bi smela da budu ispod 200.000 dinara, možda i više. To, nažalost, makar na jugu Srbije, znači da bi makar jedan od roditelja moralo, pored osnovnog, da radi neki dodatan posao, a to onda znači neprovođenje vremena sa porodicom i sve što ide uz to, pa onda je pitanje da li je vredno toga. Nažalost, na jugu Srbije je srećan svaki radnik koji zarađuje makar malo više od minimalca. Pitanje o tome šta država čini da pomogne najsiromašnijim stanovnicima i kada će uraditi davno obećane socijalne karte uputili smo Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, ali nismo dobili odgovor. Dok ministarstvo ćuti, iz medija svakodnevno slušamo o povećanjima plata za javni sektor, a predsjednik najavljuje i novu jednokratnu pomoć za mlade ako pobedi na izborima u aprilu. Tokom godine na račune građana nekoliko puta legla je jednokratna pomoć. Najviše su dobili penzioneri i u poslednjem ciklusu po 100 evra dobili su i mladi.
inflacija je pojela i najavljeno povećanje plata i penzija. Država je u nekoliko navrata davala novčanu jednokratnu pomoć građanima Srbije, ali većina ekonomista kaže da je reč o neselektivnoj podeli budžetskog novca. Oni su saglasni da je pomoć trebalo usmeriti isključivo ka najugroženijim kategorijama stanovništva. Posebno je zamereno jer se država zbog dodele pomoći dodatno zadužuje. Mnogi su mišljenja da pomoć nekada nema veze sa ekonomijom, nego više sa politikom. Kao na primjer, evo sada najnovija odluka da 3-4 meseca pre izbora svi mladi od 18 do 29 godina dobiju 100 evra. U odnosu na poskupljenja tumače jednokratna pomoć nije od velike koristi. Meso je strašno poskupelo. Primetila sam da za pripremu nekog najosnovnijeg jela sa vrlo malo mesa, meso plaćam 500-600 dinara i više, što ranije, čini mi se, nije bio slučaj. I sve su to neke namirnice koje se čini malo poskupljuju, ali na mesečnom nivou je to vrlo veća suma u odnosu na ono od pre godinu dana. Osnovne životne namirnice su otišle, kafa, šećer, znači bukvalno sve. Pošto sam blizu škole, najbolji pokazatelj su mi deca. Deca su nekad za 100 dinara mogla da kupe 2 krofne i čokoladno mleko, sad je to otprilike 140-150 dinara. Mesecima slušamo da su se poremetili lanci snabdevanja. Evo i sada je situacija manje više slična, jer u lukama, na primjer, kada imaju jednog radnika pozitivnog na koronavirus, sve se zatvara i otkazuje. Epidemija je zatvorila glavne proizvođače strateških sirovina i posle godinu dana privreda je doživjela eksploziju. Potražnja je strahovito porasla i tu je zaživelo ono pravilo da onome čega nema raste cena. Tu posebno izdvajamo energente, gde su se umešali naravno i geopolitički interesi. Inflacija koja je nekoliko godina unazad bila niska, počela je da raste i sasvim opravdano izazvala paniku i među građanima i među vladama. Jača ekonomska kriza u najavi, zato što se i na svetskom tržištu otprilike vrše neka pomeranja značajna, naročito u energetskom sektoru. Vidimo da energetski sektor, cene odnosno energenata su na svetskom tržištu sve više se povećavaju, tako da će verovatno to uticati na kompletno svetsko tržište. Sa dve, nazovimo ih, prosečne plate i sa 2 dece mogu da kažem da uspevamo sebi da obezbedimo osnovne stvari. Pod osnovnim stvarima za decu se odavno podrazumevaju i neke vanškolske aktivnosti. I pri biranju tih aktivnosti, nažalost, moramo da se vodimo cenama, znači biramo one koje su jeftinije, a opet neophodne deci za neki normalan fizički razvoj. Dok stručnjaci objašnjavaju da će inflacija pojesti povećanja najavljena za one koje plaća država, većina zaposlenih u privatnom sektoru povećanje i ne očekuju, već strahuju za radna mesta koje već skoro 2 godine dodatno ugrožava pandemija. U iščekivanju novog udara poskupljenja vraćaju se starom receptu, zapamćenom u kriznim vremenima. Kupuju za koliko imaju i spremaju ono što se zateklo. Srpske vlasti se često hvale rastom BDP-a i rastom plata, ali nekako uvek zaboravljaju da pomenu da je rast cena zapravo još veći, tako da toga uvek mi moramo da se setimo kada oni pričaju o rastu plata. I zbog toga se zapravo i dešava da dosta ljudi ispada, kao što smo čuli, ispod statističkog proseka i upada u domen statističke greške. Videli smo u prilogu da građani Srbije teško žive, da plati i penzije ne prate ova poskupljenja, ali realni i građani Srbije snose deo krivice. Kao što smo čuli, građani su dobili po 100 evra od države, pa kasnije još 2 puta po 30 evra i taj novac nisu adekvatno uložili. Trebalo svi da se klade. Kao što ljudi verovatno znaju, Vučićev arhineprijatelj Dragan Šolak je kupio fudbalski klub Southampton i onda je trebalo da svi koji su za Vučića da se klade protiv Southamptona, oni koji su protiv Vučića se klade na Southampton i tako bi barem 50% građana uvećalo svoj kapital. Moguće da će na predstojećim izborima i vlast shvatiti da je došlo do određene inflacije, a to je inflacija nezadovoljstva kod građana. Tako reći da je skočila cena glasa birača, a u isto vreme je i
neka vrsta deficita birača, jer dosta njih odoše negde u neke zemlje gde mogu više da dobiju za svoju platu. Stanovnici Crne Gore možda ne žive u uređenom sistemu kao Švajcarci. Ok, sigurno nemaju ni plate kao Švajcarci, ali jednu stvar imaju zajedničku. Cene goriva. Da li je to održivo i zašto ne? Pogledajte u sledećem prilogu. Nakon što je koronavirus počeo da jenjava u Crnoj Gori, zapljusnuo nas je talas poskupljenja goriva, a sa njim i gotovo svih životnih namirnica. Za glavu se hvataju kupci, ali i prodavci kojima je značajno opao promet. Privid dobrog standarda stvara jedino činjenica da naši vozači snagu kupovne moći mogu da mjere sa jednom od najrazvijenijih država u Evropi. Pa sada litru goriva plaćaju gotovo kao Švajcarci, čija je minimalna zarada skoro 10 puta veća od ovdašnje. Evo ga 5-6 mjeseci, mislim ja sam baš aktivan sa kolima, otprilike od koliko 300 eura prošle mjesečno goriva, sad je to već 400 eura. Jutro se ojdem, jogurt gledam, bio je 95 centi, euro 5, eto, od juče do danas. Ali kažite mi šta nije poraslo posljednja 2 mjeseca. Baš, evo, jutro sad sam iz prodavnice, eto, u auto stoji. Baš sve. Ja ne znam dokle oko. Nama, ja imam 145 eura penzije. Toliko mi računi koštaju za kuću. Da se ne snalazim kako mi glava zna, imam 74 godine, stražarim, da mi preživim. Tako. A kako komentarišete rast cijena goriva? Što je opet skočilo? Ja nisam punio ga od 15 dana. Kad ste posljednji put napunili pun rezervoar? Nisam nikad. Neka se dobro živjelo, neka sad je više baš muka. Nek ide ta politika, ne interesuje mu okviru, stvarno što mi sa najnižim penzijama i sirotinja, gotovi smo. Nemamo čega. Stvarno ne možemo, realno ne možemo, nemamo za hranu. Ovo se ne zna ko koga krade, ko kome uzima. Penzije znate kakve su, plate znate kakve su, znači što reći no kuku nama. Ja sam ovođena, 30 godina ne mogu s krajom da nađem. Dođe od žena, ovo skupo, idem u prodavnicu. Pođu u prodavnicu, ovo skupo je dođe uvođe na pjacu. Ali na kraju krajeva dođe ako su koštanje, uzme 10 koštanje po broju se za Božić, za Novu godinu i tako. Uzme kilo mandarina, koliko da učine, a deti što bi rekli, običajno. Nije kao neka što je bilo. Recite nam, da li je opao promet? Jeste. Od kada? Pa evo je nekoliko vremena, jer korona je, robe malo ima, vidite, proizvođači se ljute, poskupljenje veliko na njih, nemaju zarade, oni nemaju mi. Morali smo da reduciramo neke stvari, ne možemo kupovati kao što smo kupovali ranije. Reću vam jedan primjer. Ranije smo ono što smo kupovali za 80 eura, skoro sam bio negdje u Voli i to platio 120 eura. Prema podacima Uprave za statistiku Monstat, od kraja 2020. godine do ove godine rasle su cijene hrane, pića, goriva, prevoza, ljekova, alkohola i duvana. Za minimalnu potrošačku korpu za četvoročlano domaćinstvo neophodno je izdvojiti oko 670 eura, od čega gotovo 300 eura za hranu i bezalkoholno piće, dok u preostali izdatak spadaju neprehrambeni proizvodi i usluge. Da bi zadovoljili minimalne potrebe, građani često jedini izlaz vide u stezanju kaiša, kupovini na manje i konstantnom zaduživanju. Teško. Sve ide iz duga u dug. A teško čovjek da stane na svoje. Teško, baš teško. Jer tako je vrijeme došlo jednostavno. Ni se što radi, ni se može da se zaradi, zato svi idemo dalje, idemo vani. Bez ko mora, ko je prinuđen, ovdje ostaje zbog svoje porodice, kao ja, gdje? Moje su djeca ovdje, odrasli, šta, gdje dalje idemo? Bez ovdje. Inače, ova omladina da je pametna, da idu dalje. Ovdje ostanka nema, vjerujte mi. Kada je nezadovoljstvo građana uveliko prelivalo iz minimalne potrošačke korpe, iz vlade su stigle optimistične vijesti. Istorijskim su nazvali dan kada je u Skupštini usvojen predlog zakona kojim je minimalna zarada sa 250 eura povećana na 450, dok su ostale zarade porasle i do 20%.
Evropa Sad program je reformi koje će, poručuju, unaprijediti životni standard građana. Ovo je prije svega program koji po prvi put, čini mi se, na jedan pravi način stvara jednu ravnotežu i jednu ravnomjerniju raspodjelu dohotka unutar zemlje. Tako da u tom smislu on je jedan odgovor na sve one izazove sa kojima se trenutno susreće crnogorska ekonomija, koja je, kao što i sami znate, ima onako nagomilane strukturne probleme, ima ozbiljne probleme i kad je u pitanju sama struktura ekonomije, samim tim kao posljedica toga imamo ekonomiju koja je visoko uvozno zavisna i svi oni poremećaji koji se dešavaju na globalnom tržištu se direktno reflektuju na crnogorsku ekonomiju. I ovo je direktna samim tim mjera koja će doprinijeti da životni standard građana, da bude odgovor u stvari za poboljšanje tog životnog standarda građana koji je mogao biti i može biti pogođen nekim dešavanjima na globalnom tržištu. Tu prije svega mislim na povećanje cijena. Program Evropa Sad zasniva se na spremnosti države da se odrekne dijela prihoda u korist zaposlenog i poslodavca, stvarajući na taj način ambijent za otvaranje novih radnih mjesta i proširenje poreske baze. Vlada predviđa da će predložene mjere unijeti optimizam u društvo te ohrabriti mlade da ostanu u Crnoj Gori, čija je ekonomija drastično oborena uslijed pandemije. Nekoliko puta kroz pakete mjera podrške privredi su penzioneri, nezaposlena lica dobijali jednokratnu pomoć. Zatim imali smo snažnu podršku privredi koja je također pretrpjela određene posljedice pandemije COVID-a, koji svakako su te mjere, značajne mjere doprinijele da se određeni broj radnika zadrži na tim poslovima kroz naravno subvencije koje smo davali, što je direktno bilo također uticalo na životni standard građana. Državna sekretarka za razvojne ekonomske politike navodi da vlada ne može uticati na rast cijena. Iz razloga što i u našem pravnom sistemu nemamo razvijene mehanizme i pravni okvir koji državi može da omogući da reaguje pravovremeno na takve poremećaje, Evropa Sad je odgovor i na te probleme. Iz prostog razloga što je rast zarada koji ovaj program omogućava daleko veći od rasta cijena namirnica koje kupuju građani. Bivši poslanik i v.d. direktora Uprave prihoda i carina Aleksandar Damjanović kaže da kad jednom cijene porastu, teško da se mogu vratiti u prethodno stanje. Stoga je, kaže, neophodno da vlada pokrene mehanizme koji bi u najboljoj mogućoj mjeri spriječili cjenovne šokove. Crna Gora je uvozna ekonomija, dominantno znači zavisi od uvoza roba i to u najvećem dijelu i berzanskih roba, čija se cijena naravno određuje na globalnom nivou. Prelivanje inflacije svakako neumitno u Crnoj Gori i ona se već osjeća. Naravno, to najviše građani osjećaju u maloprodajnim objektima, kada kupuju svakodnevne životne namirnice. To je ozbiljan problem. Crna Gora nema sopstvenu proizvodnju hrane u toj mjeri da bi mogla da u nekom periodu izdrži cjenovne šokove ili eventualna poskupljenja, tako da se mora razmišljati o mehanizmima koji bi spriječili šokove po građane, naravno, i koji ne bi obesmislili i povećanje zarade minimalaca, što je gromoglasno proklamovano ovim programom Evropa Sad. Kao jedan od načina da se prevaziđe kriza, Damjanović predlaže aktiviranje sistema robnih rezervi, koje je, kako kaže, Crna Gora nakon sticanja nezavisnosti lagano napustila. To je veoma lagano raditi i mene čudi jedna vrsta ambivalencije ove vlade, koja je godinu dana sve po Twitteru i po ostalim mrežama nema prosto ni načina, ni želje, ni volje da se napravi taj sistem koji se normalno radi u komunikaciji sa ozbiljnim privrednicima u Crnoj Gori. Evo konkretan primjer, ako je potrošnja, recimo brašna u Crnoj Gori na nivou mjesečno od 5.000 tona, to je 60.000 tona godišnje, zašao se mlin u Nikšiću u kojem može da bude 20.000 tona, to je trećina godišnje proizvodnje, bi iskoristio kao sistem rezervi, ovdje mislim i na ulje, ovdje mislim i na šećer, i na osnovne životne namirnice. Tromjesečne rezerve nafte, što je naša obaveza kao članica energetske zajednice, nikad nisu ispoštovane, jer Crna Gora ni dan danas nije ušla u svoje kapacitete, dakle gdje može da drži rezerve nafte poput Lipaca, poput Luke Bar i tako dalje. Na taj način ne bi po automatizmu skokovi cijene nafte na berzi u onoj formuli gdje se formira maloprodajna cijena uticali na povećanje cijene. Ovdje imali bi makar prostora da neke najveće šokove, ako ništa, ono usporimo. I u Uniji slobodnih sindikata brinu zbog kontinuiranog povećanja cijena roba i usluga, te strahuju da može doći do pojačane inflacije. Institucije bi, kažu, trebalo da prate kako se kreiraju marže i da reaguju onamo gdje je to abnormalno.
Još uvijek se nalazimo u trenutku kada bi mogli i morali da zaustavimo to, jer nisam stigao zaista da pročitam danas, ali vidio sam neke naslove u dnevnoj štampi gdje se kaže da su cijene nekih naših namirnica i roba jednostavno iste kao i u nekim drugim razvijenim evropskim zemljama gdje su zarade i prosječni i generalno po 4-5 puta više nego zarade u Crnoj Gori. Mi još od polovine prošle godine tražimo od vlade da ona limitira cijenu goriva na 1,10 eura i benzina i dizela, dakle kako bi, makar dok, kažem, traje ovo nestabilno stanje na tržištu dobro nafte, to je definitivno tako, i naravno na teret akciza koje država ubira po tom osnovu. Prvi čovjek Unije slobodnih sindikata kaže da se Crna Gora suočava sa 2 goruća problema proizišlih iz pandemije i lošeg životnog standarda. Jedan je napuštanje naših sugrađana u potrazi za boljim životom Crne Gore. Mi jednostavno i gubimo stanovništvo, ali ono što je najbitnije za poslodavce, ali i za sve nas, jer bez radnika vi ne možete da stvarate novo dobro, mi gubimo i radnu snagu. Dakle, druga stvar jeste bijela kuga. Pandemija je napravila da imamo bijelu kugu, jer vi znate, nažalost, da se dominantno, eto da kažem, umiralo od te 2001. godine, ali i da nije bilo pandemije, mi bi od 19. na ovamo za nekih 5-6 godina po prirodi stvari došli u situaciju da bijela kuga vlada Crnom Gorom, a znamo da vlada u preko 20 opština i kažem zašto? Zato što mladi ljudi kasnije se zapošljavaju, mladi ljudi nisu spremni da osnivaju porodice jer ne znaju kako da tu porodicu ishrane. Keković se nada da će program Evropa Sad biti održiv, te da će rezultati koje su dobili prilikom anketiranja zaposlenih biti samo dio prošlosti. Od tih ispitanika 37% je kazalo da je preduzelo neku radnju ili da je planiralo da preduzme neku radnju da napušti Crnu Goru, a još nekih blizu 30% je reklo da razmišlja o tome. Mi govorimo o ljudima koji rade. Zamislite sad u onih 50.000 lica koji se nalaze na birovu, koliko njih, a posebno koliko mladih ljudi želi da napuštaju ovu državu. Oko 40% stanovništva Crne Gore bilo u riziku od siromaštva, pokazali su podaci Evropskog instituta za statistiku za 2020. godinu. Kada je u pitanju region, jedino je Albanija imala više domaćinstava koja se suočavaju sa teškom materijalnom situacijom. Iz Ministarstva finansija i socijalnog staranja u odgovori koji su nam dostavili tvrde da će program Evropa Sad poboljšati životni standard građana, kako kroz povećanje zarada, tako i kroz značajno smanjena poreska opterećenja na rad. Da li će povećanje zarada usloviti i dalji rast cijena ili će građani Crne Gore konačno poboljšati životni standard, pokazat će vrijeme i održivost programa Evropa Sad. U protivnom, u moru poskupljenja bit će jeftino jedino povjerenje građana u ovaj sistem. Ovo sa postepenim povećanjem inflacije me podsjeća na onu situaciju sa žabom koja stoji u vodi, koja se lagano zagreva i na kraju žaba ni ne primeti da je skuvana. Tako i mi ne vidimo uopšte da se cene povećavaju, sve dok jednog dana ne dođe 10. u mesecu, a plata već je otišla. Svaki put kada čujem da je neka vlada spremna da se odrekne prihoda ili određene količine moći zarad građana, meni to bude nešto sumnjivo. Iako bih stvarno volela da građani Crne Gore žive tu Evropu sada i standarde, nešto mi se čini da to možda i nije baš tako realno da će uspeti. Jer kao što sada vidimo, jedina zajednička stvar koju imaju sa Evropom, pogotovo sa Švajcarskom, jeste cena goriva. Iako su plate 5 ili 10 puta manje nego što su u Švajcarskoj. Da, ispada da je nekako kao građani Crne Gore žive evropske cene sada. Ali možda je rešenje u tome da svi postupe po receptu ovog gospodina koji uvek sipa za fiksnu cenu, uvek sipa za 5 evra ili uvek sipa za 10 evra gorivo i njemu nikad ne poskupljuje gorivo. Uvek mu je ili 5 ili 10 evra. Puls regiona je takav da je evidentno da standard građana opada i da mladi bolje uslove života traže van granica Zapadnog Balkana. Onda kada kao društvo prihvatimo da su socijalne potrebe iznad političkih i nacionalnih podjela, evropske vrijednosti će se same nametnuti, a sa njima i bolji standard. Do tada preostaje da pravimo ovakve zapise. U sljedećoj epizodi bavit ćemo se femicidom. Gledali ste još jedan regionalni Robin Hood.